Koalicija Prva tolerancija Prijedor, Međunarodni dan tolerancije, obilježit će u saradnji sa Koalicijom za borbu protiv mržnje iz Banja Luke i Koalicijom Tolerantno i pozitivno iz Doboja, najavila je Azra Pašalić, koordinator Prve tolerancije. Mi sad idemo dalje, idemo preventivno, rade se okrugli stolovi sa mladima da bi se što više, znači, u našoj sredini djelovalo da ljudi budu tolerantni, da imaju dobar kvalitet života i da žive jedno među drugima, bez obzira, kažem, na te nejednakosti i da se poštuju različitosti. Osim turnira u stolnom tenisu, bit će održan i okrugli sto na temu komunikacije u zajednici, rekla je Željka Mirković iz kancelarije OSCE u Banja Luci. Tu ćemo imati, znači, goste i iz druge dvije koalicije, iz Banja Luke i Doboja. Također ćemo imati predstavnike gradskih vlasti, Foruma za bezbjednost, policije. To su generalno akteri koji redovno, bar tri puta godišnje, zajedno se sastaju, razgovaraju na temu implementacije akcijnog plana prevencije dijela počinjenih iz mržnje i predrasuda, koji je Skupština grada Prijedora jednoglasno usvojila u martu 2017. godine. Turnir u stolnom tenisu okupit će djecu do 12 godina iz nekoliko gradova Republike Srpske.